Na svečanoj sednici povodom Dana grada u Prilećanoj u pozorištu uručena su najviša gradska priznanja. Dobitnici su zdravstveni centar, zdravstvena ustanova, apoteka i Zavod za javno zdravlje zbog izuzetnog zalaganja, organizovanja i izvršavanja zadataka na planu zaštite i bezbednosti građana. Gradonačelnik Slobodan Milenković istakao je da je godina za nama bila puna izazova, ali da se mnoge velike stvari urade kada nas pokreću ljubav i vera u ono što radimo. Uspeli smo da u teškim trenucima sačuvamo stabilnost finansijskog sistema lokalne samouprave. Sve obaveze izmirujemo na vreme. Nema kašnjenja zarada. Budžet grada je stabilan. Dobili smo i od Republike dodatnih 50 miliona dinara za očuvanje likvidnosti budžeta i na tome smo veoma zahvalni. Ulagali smo u infrastrukturu. Asfaltirali smo i prošljumčavali na desetine ulica u seoskim i gradskim mesnim zajednicama, jer podjednako brinemo o svim delovima grada. Izgradili sportske terene, dečija igrališta. Nastavili smo sa realizacijom važnih projekata koji su godinama gurani pod tepih, jer su veoma zahtevni i u finansijskom i infrastrukturnom smislu. U novu godinu zakoračali smo hrabro i odvažno. Nećemo menjati prioritete. To su svakako nastavak borbe protiv koronavirusa, očuvanje zdravlja i života naših sugrađana i organizacija vakcinacije. Ispred spomenika oslobodiocima Vranja od Turaka 1878. godine održan je komemorativni skup. Vence i cveće položili su predstavnici grada, gradske opštine Vranjska Banja, 4. brigade policijske uprave, predstavnici boračkih organizacija, narodni poslanici. Parastos poginulim ratnicima služio je episkop Vranjski Pahomije sa sveštenstvom. Gradsko rukovodstvo priredilo je prijem za pripadnike 4. brigade kopnene vojske Srbije povodom Dana brigade. Održan je i tradicionalni marš do Osatice. Kraj spomenika u Osatici, gde počiva najveći broj srpskih vojnika koji su dali živote za oslobođenje Vranja od Turaka, odata je počast hrabrim precima. Vranje u sklopu obeležavanja svog važnog datuma posle 20 godina dobilo opet bioskop koji će funkcionisati u zgradi pozorišta. U organizaciji biblioteke održano je književno veče u okviru kojeg su se predstavili pesnici iz Vranja Žikica Dimitrijević, Mile Kostić-Dubnica i Miroslav Manasijević. Promovisana je i knjiga Deca u magli doktora Srđana Tomića. Nisu izostali ni sportski susreti. Tokom nedelje održani su turniri u malom fudbalu, rukometu, odbojci, karate, u stonom tenisu i šahu. Svoj doprinos dali su i polaznici Regionalnog centra za talente koji su učestvovali na literarnom konkursu Prošlost koja se pamti, vodiće za budućnost.